Gorivo na benzinskim pumpama u Republici Srpskoj je pojeftinilo, a cijena dizela u Banja Luci sada iznosi 2 marke 79 do 2 81. Đorđe Savić, predsjedavajući grupacije za promet naftnim derivatima, kaže da je dizel pojeftinio za 10 feninga po litri, a benzin za 5 feninga, navodeći da će u narednih nekoliko dana cijene biti na ovom nivou. Inače, na svjetskom tržištu treću sedmicu zaredom je zabilježen pad cijena sirove nafte.